Na redu je pregled dnevne štampe, da pogledamo naslovnice. Bivši šef države opet prijeteći brani Crnu Goru i svoje nekadašnje saradnike. Koga plaši, a koga huška na osvetu? Đukanović u kontekstu poslednjih hapšenja indirektno poručio da može doći do osveta, optužujući nove vlasti za revanšizam. Vanja Ćalović-Marković ocijenila da su te izjave zabrinjavajuće i zastrašujuće i konstatovala da to čini jer bi tužioci mogli zakucati na njegova vrata. I Đukanovićeve kancelarije i DPS-a nisu odgovorili vijestima da li bivši predsjednik Crne Gore na taj način prijeti tužilaštvu. To je glavna priča na naslovnici vijesti, potom i o hapšenju 8 graničara sa Božaja nakon smjene dijelili plijen. Nova pravila u starom gradu u Budvi, kazna 1000 eura za pjesmu sa terase. Komunalci naredili da se ukloni ozvučenje iz bašti lokala. Sutkinja tvrdi da je Medenicu optuživala zbog psihofizičke iscrpljenosti i o nezgodnoj vesni pričala pod stresom. To su neki od naslova iz vijesti, evo nekih iz dana. Na Božaju, dakle, uhapšeni pripadnici granične policije zbog mita lisice za 8 policajaca. Vlada zaboravila na meritokratiju prilikom izbora odbora direktora u željezničkom prevozu Crne Gore i u održavanju željezničkog prevoza. Pjesnik i nastavnik fizičkog vode željeznička preduzeća. Mijajlović uskoro na slobodi. Katnić i Lazović ostaju u spužu. Bivši predsjednik Milo Đukanović tvrdi da najnovija hapšenja otvaraju novu stranicu osveta, žal za starim vremenima ili prijetnja pravosuđu. Radni sporovi državu koštali 2,4 miliona. Smijenjeni direktor Montefarma Goran Marinović tvrdi Šimun ako hoće može da razbije monopol. Neki od naslova iz pobjede još. Oni kažu, Katnić Damjanović potvrdio da je za Belivuka i Miljkovića vođena međunarodna akcija. DRI ispituje što je rađeno da se spriječi bespravna sječa šume. Drljević neće sjednicu, već sastanak zatvorenog tipa. Nakon presuda Osnovnog suda da je Boris Raonić nezakonito reizabran, potpredsjednica Savjeta RTCG zatražila hitnu sjednicu. Akcija hapšenja 8 policijskih službenika graničnog prelaza Božaj. Pravnik Boris Marić, jutro smo i gost. Dobro jutro, Boris, dobro nam došao. Dobro jutro. Ja bih krenula od ove naslovnice nezavisnog dnevnika vijesti. Imamo to i u drugim novinama. Bivši šef države, kaže naslov, opet prijeteći brani Crnu Goru i svoje nekadašnje saradnike. Koga plaši, a koga huška na osvetu? Pa u najmanju ruku ovako, na prvu loptu, što se kaže, neodgovorno. Jer to je čovjek koji je oponašao sve najveće državne funkcije države Crne Gore. I ako ništa drugo, morao je da se čuva ovakvih ispada. Jer ovdje vidim jednu kombinaciju nervoze, pritiska, vjerovatno i straha. Tako da ono što treba da naglasimo je da svi moramo da doprinesemo da institucije sistema, u konkretnom slučaju tužilaštvo, bez pritisaka i određenih vidova prijetnji posrednih ili neposrednih, rade svoj posao. Jer je to javni interes, to je nacionalni interes ove države. To je najveći nacionalni interes države Crne Gore. Da svi imaju mogućnost da pred institucijama sistema dokažu svoju nevinost. I to tako treba posmatrati. Znači, treba apsolutno poštovati prezumpciju nevinosti i svih onih koji su u postupcima. Vrlo često se pretjeruje, to moramo reći, znači javnost, široka javnost, nekad također liči na želju za osvetom, slično kao što bivši predsjednik države vrlo, vrlo nespretno i vrlo, vrlo neodgovorno daje izjave. Tako da moramo se čuvati toga. S druge strane, kad vi pogledate ovako sa aspekta struke, tužilaštvo ima, poštuje procesne radnje, daje naredbe za sprovođenje istrage, prije toga ima izviđajne radnje,
Sudovi su reagovali na njihove postupke i njihove akte u najvećem procentu pozitivno, potvrđujući osnove sumnje, bilo određivanjem pritvora, bilo potvrđivanjem optužnica, bilo je i optužnica koje su vraćene na doradu, da se urade dodatne istražne radnje, tako da sistem postoji u svojoj osnovi i sistem jača u svojoj osnovi. E, izgleda da bivši režim, ali negdje i sadašnje aktuelne političke elite, bojim se, nervira činjenica da institucije sistema počnu polako da imaju svoj okvir i svoj način rada koji je propisan zakonom. Jer ovdje je na sceni već decenijama, kad je politička sfera u pitanju, jedan pristup raspameti. I onda mi smo svi malte ne raspamećeni vrlo često postupcima gdje vi ne možete da povežete ljude i događaje. Gdje ko i malo pamti, ne mora daleko unazad, može da vidi da isti čovjek ili osoba koja se profesionalno bavi politikom je pričala samo prije mjesec dana ili prije 15 dana jednu priču i ubjeđivala vas u jednu priču, a da posle 15 dana imamo totalni zaokret. Naravno, on se pravda političkim interesima, parcijalnim interesima političkih subjekata, ali to apsolutno niti je opravdanje, niti se na taj način može to tretirati. Tako imate bivšeg predsjednika države koji je nekad pričao vjerujte institucijama sistema, a sad malte ne poziva na osvetu. Znači, to je toliko dijametralno suprotno da je izuzetno opasno. I toga moramo da se čuvamo ako želimo da izgradimo društvo koje je pristojno. I ali tebi ovo izgledala kao prijetnju tužilaštvu neka? Pa zvučala je kao prijetnja. Zvučala je kao prijetnja, ne direktna prijetnja, ali sve elemente prijetnje ima i nešto što bi moglo da se desi ako se pređe neka crta s njim, što mi ne znamo koja je to crta. Pa ne znamo šta je crta. Mi ne znamo šta je crta. Možemo da pretpostavljamo šta je crta, ali tu je negdje. Mi imamo i taj nemilu situaciju sa bivšim specijalnim tužiocem i njegovim štrajkom glađu. Također, jedan odnos koji je ovako mora negdje i u ljudskom smislu da nas brine, jer moramo vjerovati u postupke. Na kraju krajeva, evo, mediji čak i određeni mnogo intenzivnije prenose sam tok radnji koje se sprovode vezano za ljude koji su osumnjičeni, tako da čini mi se da svi imaju mogućnost da dokazuju sve ono za što postoje sumnje, imaju ne samo mogućnost, imaju obavezu da dokazuju na sudu. Ali eto, tu bi trebalo o svakom aspektu povesti računa, pa i samo tužilaštvo, institucije, sistema da postave se u smislu i zaštite ljudskih prava i sloboda, osim toga što je i njihov posao koji je nekada vrlo i najčešće vrlo neprijatan, također u cilju zaštite tih vrijednosti. Kad govorimo o tim institucijama i vjerovanju institucija, malo čas si rekao kada si sa druge strane, onda im ne vjeruješ, kad ste bili na istoj vjeruješ. U ovom tekstu u novinama Ćalović Marković ocjenjuje da su izjave, rekla sam već, zastrašujuće i da Đukanović to čini jer bi tužioci mogli zakucati i na njegova vrata. Šta ti misliš? Pa postoji mogućnost da tužioci zakucaju svima nama na vrat. Samo što postoje veća i manja vjerovatnoća. Tako da vjerovatnoća da Đukanoviću zakucaju na vrata postoji realno. Realno postoji mogućnost mnogim ljudima da tužilaštvo pozove na određene informativne razgovore do nivoa da pokrene određene izviđajne ili istražne radnje zbog osnovane sumnje da su izvršena neka krivična djela. Tako da ne bi tu trebali nešto da predviđamo. Tužilaštvo će raditi svoj posao. Ono što ja vidim kao problem i neću ništa novo reći,
to je da političke elite nisu dovoljno doprinijele zadnjih decenija, pa ni zadnjih godina, nažalost, da se tužilaštvo u logističkom smislu i u smislu kapaciteta, jačanja kapaciteta, negdje osposobi na i dovede na veći nivo. Postoje određeni pokušaj, ali mislim da je to vrlo sporo, mislim da je to nedovoljno posvećeno da se radi na tome. Ne samo kad je tužilaštvo u pitanju, nego ukupan pravosudni sistem kad je u pitanju, to mora da se promijeni i negdje bih očigledno da treba voditi dvije stvari paralelno. Jedna je da bi imali pravosudni sistem i tužilaštvo koje je zaista temelj pravde u jednoj državi. Jedan je da se odredi fiksni iznos budžeta za pravosuđe, ako možemo za vojsku, zato što smo članica NATO-a, i ok, možemo, jer ovo je tek poseban bezbjednosni aspekt. I s druge strane, da se sprovede određeni vid vetinga, djelimičnog vetinga, jer mi znamo da i u tužilaštvu i u sudstvu moramo provjeriti, a ko je to ko negdje sprovodi pravdu, i da kao građani budemo na mnogo većem nivou izvjesnosti da će doći do realne pravde. Ne one koju želi javnost, vrlo često vrlo neprimjereni konteksti, dizanje tenzija i tako dalje, i ne onih koji eventualno mogu biti predmet ispitivanja, pa sad, Bože, moje institucije su problematične, a do juče dok nismo bili predmet ispitivanja, institucije nisu bile problematične. Pa to je ono sve nekako neki dvostruki... Pa dvostruki aršini, zato što smo mi... Evo sad ovo kad je bilo puna susta svima i vladavine prava i evropskih vrijednosti, onda imamo na sahrani Đukanovića i sadašnje funkcionere DPS-a. Jedan dobar dio političke strukture koja je sada opozicija. Tako to su stvari koje zaista moraju da brinu, koje su vrlo, vrlo govorljive u negativnom smislu. Kažem vam, to je ova politika raspameti. I to je naravno onda politika neodgovorna prema društvu i prema građanima, i ne bavimo se onda onim čime treba se bavimo, a to su šta ćemo raditi s javnim politikama, šta ćemo raditi, koji su sve propusti, evo samo u ovim novinama, ja mislim sad da prelistate, imate barem pet ozbiljnih sistemskih propusta u javnim politikama. Ali evo imamo i da su nam granični policajci uhapšeni. Pa to je jedna od njih. Osam njih. Kaže naslov, na kraju smjene dijelili plijen. Dio policajaca navodno je mjesecima u gotovo svakoj smjeni uzimao mito od osoba koje su ulazile i izlazile iz države. Je li ovo ono 5 eura, 10 eura, žurim, pa, nemam zeleni karton ili... Da, vjerovatno da se... radi se vjerovatno o čitavoj paleti. Jer na Bože ju nam treba, pa zato se da, pa gdje, pa vjerovatno to nažalost, je nekakva javna tajna, s jedne i s druge strane. Ali negdje je... pretpostavljam da se radi o više oblika primanja mita. Mislim da je bilo i ozbiljnijeg od toga 5-10 eura. Vjerovatno tamo idu ovi razni transporti, vezani su razni oblici uzimanja mita. Tako da ovo je radila, treba pohvaliti u svakom slučaju, to vidim da je radila unutrašnja kontrola i da je na taj način negdje sužen krug i na kraju došlo do reakcije ODT-a i hapšenja 8 službenika pripadnika uprave policije, što jeste za pohvaliti, i negdje i u ovom dijelu, kao i ovo što smo pričali o tužilaštvu, moraju se odvojiti posebna sredstva da se također logistika uprave policije pojača, jer zadnjih godina to je dosta loše. Znate da su oni imaju stalni problem sa opremom, pa je to nešto sad popravljeno, ali sve to parcijalno, nema sistema koji onda uvodi neka pravila. S druge strane, u Zakonu o unutrašnjim poslovima, tamo već postoje mogućnosti ispitivanja i životnog stila policajaca, posebno onih koji su u dodiru sa ili mogućem dodiru
dodiru sa visokom korupcijom i organizovanim kriminalom. Tako da postoje ogromni prostori da se u toj javnoj politici naprave veliki iskoraci, ali vidim mi više možemo da čitamo po novinama da nam političari glume tužioce nego šta su radili u poboljšanju javne politike, da neki ljudi koji su u službi mogu da rade svoj posao i budu adekvatno kontrolisani. Prije sam ovo zaboravila da pomenem kad si ti pomenuo bivšeg glavnog specijalnog tužioca Katnića. Mijajlović uskoro na slobodi, a Katnić i Lazović ostaju u spružu. To su sve procesne radnje. Znate, ja vidim to u javnosti da se... Znate, ne možete vi... Neki pritvori zaista dugo traju. I držim da većina tih pritvora, iako dugo traju, i vrlo je problematično. Teško vi to možete da opravdate, jer tu se očigledno vidi da se teško dolazi do... Javnost to nekako sve drugačije. Do presuda. Znači, da neko ostane u zatvoru, mora biti osuđujuća presuda i mora biti na kraju pravosnažna. Tako da ovdje, ako je neko u pritvoru, vodi se postupak protiv njega i umeđu vremenu on se drži u pritvoru da ne bi uticao na svjedoke, da ne bi došlo do bijekstva, da ne bi se desile takve neke stvari. Evo imamo, na primjer, da se kod tu može da postoji rizik, znači da puštite nekoga iz pritvora pa da se one pojavljuje na suđenju i obstruirava suđenje. To se dešava u slučaju Medenice. Znate, vi ste puštili osobu iz pritvora, možda potpuno u zakonskom nekom okviru, međutim niste predvidjeli jedan bezbjednostni rizik da ta osoba je jedan od svjedoka i mora doći na ročište i ako ne dođe mora doći do odlaganja ročišta. Imamo, ne znam, strašne procesne prepreke. Naprimjer, vi imate ove optužnice za organizovani kriminal gdje imate na desetine ljudi obuhvaćenih optužnicom. Svaki od njih može da ima jednog ili više advokata. Na ročištu dovoljno je da se ne pojavi jedan da bude odloženo ročište. Znači, tu moramo razmišljati i to je također jedan dio koji političari moraju da riješi. Jer ti se zakoni moraju promijeniti u Skupštini. Ne vidim tu promptnost da se razgovara, da se napravi komunikacioni kanal s pravosudnim organima i s tužilaštvom, da se vidi koje su to procesne radnje koje neće uticati na prava onih koji su obuhvaćeni optužnim aktom, ali uticat će na racionalizaciju i na ubrzanje postupaka. Jer mislim da je dolaženje do konačnih presuda korisno i za ljude koji su u postupku, znači kojima se, da kažemo, narodski sudi. Set zakona nama treba za... Razni zakoni nisu to neke prevelike izmjene. Praksa nam tačno govori i locira šta treba da radimo. Mnogi se u sistemu prave gluvi. Znači, mnogi se u sistemu prave gluvi i tu definitivno je najveća odgovornost na onima koji su politički subjekti. Tako je. Čekaju nas izbori u metropoli crnogorskog turizma 26. maj. Kako si gledao, kako ti izgledaju liste, odnosno oni koji su na vrhu? Meni Budva nije zanimljiva u smislu analitike političke, zbog toga što ona je više jedna psihološka igrica političkih subjekata. Jer ona nije reper. Ona je, naravno, tamo ima mnogo para i tako. Ona je lokalna samouprava koja bi da je sreće trebala da bude primjer ostalim lokalnim samoupravama. Sva je raskopana. Međutim, tamo nije, kažem, nije, jer je velika je disproporcija u odnosu na ono što je proporcija na državnom nivou. Ali imamo, evo, glavnog pregovorača imamo na čelu liste. Na čelu liste. Pa dobro, on je to objasnio da je i dalje ostao nestranačka ličnost i da hoće da pomogne politici u koju vjeruje. I znate da je ovo društvo, da smo mi uspjeli crnogorsko društvo da dovedemo do tog nivoa demokratizacije, to bi bilo dobro. I možda ajde da tumačimo tako da je dobro da on šalje poruku da bi to bilo dobro u perspektivi. U ovom trenutku ne vjerujem da može nešto da se postigne baš posebno u Budvi. Ali eto, kako misliš da je to mislim da je to bespotrebno trošenje ljudi. Naravno, mora se vjerovati u procese, mora se vjerovati u ljudi, mora se rizikovati, mora se ulaziti u procese, ali vrlo često, i lično sam svjedok toga, dolazi do trošenja ljudi koji imaju određeni stepen nekog odgovornog odnosa prema
procesima i prema institucijama, jer vi ne možete da se borite protiv nečega što je politička pošast. Evo, vidite, svaka do sad vlada je, na primjer, upravnim odborima u javnim preduzećima postavljala ljude koji nije kršenje zakona. Nije kršenje zakona. Možemo ja i vi sad da idemo i da vodimo tu Montenegro. Možemo, Bojana, ti i ja idemo i bavimo se avio kompanijom. Mi to možemo, vjerujemo, nekom autosugestijom sebe ubijedimo da smo mi ti izabrani. Tamo su na kraju krajeva tom autosugestijom se zato što su tamo dobre plate, je li? Vjerovatno se dobro plaće avio kompanija, aerodrom i tako. Mislim, to su stvari koje negdje moraju da se prekinu. Sad mi kažemo moraju da se prekinu, politički subjekti imaju svoje interese. Bojim se da smo mi baš... Tako da to će teško da ide. Jedino neki pritisak javnosti da se mijenja zakon, da se bukvalno kaže da sve te kompanije moraju imati profesionalne menadžmente. Profesionalne, to znači da morate raspisati tender kao za bilo koju javnu nabavku, pa da se tako bira menadžment preduzeća. Je li to rješenje, nisam siguran, ali ne pada mi ništa drugo na pamet. Hvala ti mnogo. Imala sam još tema, ali dosta vremena posvetili smo ovoj naslovnici nezavisnog dnevnika Vijesti. Hvala, Borise, vidimo se nekom drugom priliku. Hvala na poziv.